Prijateljski meč koji će naša reprezentacija odigrati protiv selekcije Nemačke prilika je da se ekipa dodatno uigra pred start kvalifikacija za evropsko prvenstvo, ali i gostovanje u Portugaliji. Međutim, ono što trenutno najviše brine selektora Vladana Krstajića, ali i sportsku javnost širom naše zemlje, jeste izostanak glavnih zvezda naše reprezentacije. Zbog povreda, Srbija će u Wolfsburgu biti bez kapitena Aleksandra Kolarova, Matića, Fejse, kao i glavnih napadača Aleksandra Mitrovića i Dušana Tadića te Filipa Kostića. Ima tu sitnih povredica gdje, kažem, je sastavni deo i to je u ovom momentu možda i normalno, ali mi nismo imali sreće da nas obiđu povrede i situacija kakva takva je. Nema kuknjeve, nema žala, imamo momke koji će sigurno dati svoj maksimum. Fokus javnosti, kao i naših fudbalera, jeste u stvari na utakmici prvog kola kvalifikacija koju će naša reprezentacija odigrati u Lisabonu za 6 dana. Ono što je bilo jedno od glavnih pitanja, da li će kapitan Orlova biti spreman za megdan protiv Ronalda i družine. Međutim, za sada prognoze su neizvesne. Ipak kapitan Srbije ističe koliko je bitno dobro startovati u kvalifikacijama. Sa 2 dobra rezultata možemo da napravimo dobar zalet da se plasiramo, a tako isto može i, ne daj Bože, sa lošim rezultatima, da se dosta zakomplikuje situacija. Tako da, sigurno, utakmica od trenutno, možda, bez obzira što je prvo kolo, sigurno jedna od, sigurno najbitnija utakmica u ovim kvalifikacijama za nas. Bez obzira na povrede, Krstajić je naglasio da na raspolaganju ima 27 igrača, a pred sam odlazak u Nemačku, selektor Srbije je pozvao u sastav i napadača Crvene zvezde Milana Pavkova. Srbija će meč u Wolfsburgu protiv selekcije Nemačke odigrati u srijedu od 20 sati i 45 minuta.